Sutra ujutro promjenljivo oblačno, ponegdje sa kišom. Tokom prijepodneva i dana nestabilno sa kišom i pljuskovima u većini predjela, ponegdje sa sunčanim intervalima. Uveče i dalje nestabilno vrijeme, današnja temperatura kretala se od 17 do 22, a sutra će se najviša temperatura kretati od 17 do 23 stepena Celzijusa. U srijedu tokom prijepodneva i dana nestabilno sa kišom i pljuskovima u većini predjela, lokalno sa grmljavinom, ponegdje i sa sunčanim intervalima. Uveče postepeno smanjenje padavina. Temperatura će se kretati od 15 do 22 stepena Celzijusa. U četvrtak jutro promjenljivo oblačno u južnim predjelima sa kišom. Tokom prijepodneva i dana nestabilno sa kišom i pljuskovima u većini predjela, ponegdje sa sunčanim intervalima. Uveče postepeno smanjenje padavina, ali i dalje oblačno. Najviša dnevna temperatura vazduha od 17 do 22 stepena. U petak jutro pretežno sunčano. Od podneva i tokom dana toplo i sparno uz rast oblaka nestabilnosti, te su mogući lokalni pljuskovi u sjevernim predjelima, dok će na jugu biti pretežno sunčano. Kasnije poslipodne i uveče promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 17 do 23 stepena Celzijusa.